Lideri stranaka iz BiH na sastanku u Briselu. Dodik, BiH nema definisan stav u vezi Ukrajine. Dodik potvrdio da će biti kandidat na izborima. U prve dvije sedmice jula konačna odluka SNSD-a o kandidatima. Doboj, obilježeno 30 godina od početka proboja koridora kao najsvjetlijeg i najhumanijeg ratnog podviga Vojske Republike Srpske. U Tesliću obilježena krsna slava hrama Presvete Trojice. Danas se obilježava Dan Rusije. Vrijeme, sutra postepeno na oblačenje.